U posljednjih 12 godina nadležne inspekcije zabranile su korišćenje 53 objekta oštećenih dejstvom klizišta u Mramoru i Krušcu. Stambeno pitanje još 15 porodica bit će rešeno tako što će im besplatan smeštaj biti obezbeđen u socijalnim stanovima u ulici Majakovskog. Da bi se ta stambena potreba razrešila, neophodno je da zvanični organ, a to je vlada Srbije, proglasi klizište kao na Mramoru za elementarnu nepogodu. Predlog sa preciznim odrednicama da klizišta u Mramoru i Krušcu budu proglašena elementarnom nepogodom, Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima predložit će vladi Srbije, za što je gradska uprava u Nišu već pokrenula proceduru. U nove stanove vlasnici oštećenih kuća useliće se za mesec dana. Oni neće plaćati kiriju, to je predlog radnog tima, znači da se individualizuju ugovori na te porodice, da oni budu bez naknade da koriste te stanove za kupnine, s tim što tražimo da plaćaju redovno komunalne usluge i troškove života i da jednom godišnje u februaru mesecu gradskoj upravi podnesu izvještaj o izmirenju komunalnih obaveza. Većnici su usvojili rešenje na osnovu kojeg će za uređivanje građevinskog zemljišta i izgradnju u ovoj godini umjesto 680 biti utrošeno 535 miliona dinara, dok će razlika od 145 miliona biti preusmerena za izgradnju infrastrukture zemljišta na kojima će nići nove fabrike poput Imija i Cumtobela.